Radovi su krenuli 1. marta jer je tad bio smanjen broj pacijenata oboljelih od COVID-a, tako da su svi mogli biti smješteni na odjelu u centralnom objektu. Ukoliko se radovi budu kretali planiranom dinamikom i u zavisnosti od epidemiološke situacije, trebalo bi da se završe u naredna 2 mjeseca. Ukupna vrijednost radova je 550.000 konvertibilnih maraka. U sklopu tog programa energetske efikasnosti spada krov. Krov je već završen u martu prošle godine. Stolarija, termoizolacija sa vanjskom fasadom, otvori koji se nalaze oko ovog objekta, tako da se nadamo da će to biti sve dobro završeno do 1. juna. Ukoliko se epidemiološka situacija stabilizuje tokom ljeta i ne bude potrebe da se u ovom objektu ponovo formira COVID bolnica, psihijatrijski bolesnici bi ponovo bili vraćeni u obnovljene prostorije. Završetkom ovog projekta u Prijedorskoj bolnici se nada i da bi se moglo ući u radove na centralnom objektu. Kad završimo ovaj projekat na ljeto, nadamo se na jesen, dobili smo obećanje od Ministarstva za prostorno uređenje i zaštitu životne sredine da će početi da rekonstruišu i centralni objekat ponovo po ovom principu program energetske efikasnosti, tako da sa srećom nadamo se od jeseni da ćemo krenuti i centralni objekat. Da, je u planu i rekonstrukcija centralnog objekta, također u sklopu projekta energetske efikasnosti, potvrdila je i Srebrenka Golić, ministar za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju u Vladi Republike Srpske. Završetkom tih radova ićemo u fazu projektovanja, dozvola. Evo, gradonačelnik Prizora i sada to odobrava, jer prvo pitanje je bilo kad ćemo na centralni blok. Rekla sam gradonačelnice, zajedno idemo i u centralni blok i ovdje mogu obećati da ćemo krenuti u sanaciju centralnog bloka bolnice, rekla sam, zbog građana Prijedora. Za te potrebe trebalo bi biti uloženo oko 5 miliona maraka, od čega 4 miliona za centralni blok, dok bi milion bio utrošen za izgradnju nove kotlovnice. Podsjetimo da su u okviru projekta energetske efikasnosti u Prijedoru već izvođeni radovi na zgradama gimnazije Sveti Sava i uprave Nacionalnog parka Kozara. Projekat je ovo koji se realizuje uz podršku Svjetske banke za obnovu i razvoj.